USAID Srbija kroz projekat Bolja energija tokom prošle godine uspešno je realizovao pilot projekat koji je od velike važnosti za borbu protiv zagađenja vazduha. Reč je o katastru individualnih ložišta na teritoriji grada Pirota. Pored toga, Bolja energija je podržala nameru grada Pirota da postane član inicijative regiona za čist vazduh, čiji je pokretač energetska zajednica Kari. Govoreći o katastru individualnih ložišta Lena Bratić, direktorka programa USAIDa Better Energy, naglasila je da ova aplikacija nije namenjena sam za individualna ložišta već i za druga velika ložišta je razvijena je u saradnje sa predstavnicima lokalnih samouprava kao odgovor na njihove upite i njihove probleme nakon određenih analiza koje su napravljene na lokalnom nivou. Alat je izražen u okviru projekta Bolja energija koji finansira USAID i on je sada u fazi dorade. U ime grada Pirota skupu se obratio gradski energetski menadžer Bojan Ivković koji je istakao motive izrade katastra iskustva u realizaciji i naredne korake koji se planiraju.